od tog vremena, naravno i od vremena ranijih pronalazaka do danas, gotovo i nemoguće pratiti sve što nam je donela i što donosi svaka posebna tehnološka i tehnička revolucija. Danas govorimo ili živimo u trećoj, govorimo o četvrtoj, već i o petoj tehničkoj i tehnološkoj revoluciji. Ali izbora tu zaista nema. Ko ne drži korak sa tendencijama, ko ne uvažava kvalitet pronalazaka i ko ne prati u primeni pronalazaštva savremene trendove, on sasvim sigurno ostaje na marginama svih tih revolucija. Zbog toga su ove smotre od velikog značaja, jer na njima i oni najbolji, najkreativniji predstavljaju svoje izume i istovremeno proveravaju gde je njihovo mesto u konkurenciji drugih iz drugih zemalja. Zbog toga želim da i u nekoliko rečenica kažem kolika je podrška i države Srbije i regionalne vlade na čijem sam čelu naučno-istraživačkom i inovativnom radu. Mi smo poseban akcenat stavili na podsticanje saradnje naučno-istraživačkih organizacija i privrede za vladu koju vodim, to je jedan od prioriteta, jer inovacije, novo otkrića i novi tehnološki modeli nisu sami po sebi svrha, već je njihova praktična primjena i korist koji treba da dovedu do svake naše porodice, do građana, njihova zapravo krajnja namena. Nekoliko informacija i naš naučni institut BioSense, koji je u evropskom vrhu u praktičnoj primjeni digitalnih tehnologija, napravio je značajne iskorake u svetu i dobija najznačajnije evropske grantove u razvoju novih tehnoloških celina. Novi Sad, jedan od vodećih centara u Srbiji u oblasti naučno-tehnološkog razvoja, u ovom trenutku investiramo u veliki naučno-tehnološki park koji će zauzimati 30.000 kvadratnih metara i bit će gotov do školske 2019-2020. Bit će u funkciji i Fakulteta tehničkih nauka i novih start-up kompanija, ali i postojećih naučnih instituta čiji je osnivač autonomna pokrajina Vojvodina. Važnost onog što, naravno, činite vi i što su činili mnogi uzori naučno-tehnološkog razvoja, poput Nikole Tesle, Mihajla Pupina, koji je rođen u Vojvodini, u Srbiji, jeste nešto što će biti sasvim sigurno integrisano i u rad naših naučno-tehnoloških instituta i očekujemo da veliki broj vaših pronalazaka bude deo naučno-tehnološkog razvoja Vojvodine, Srbije, Evrope i čitavog sveta. Vaš festival zbog toga nije samo, rekao bih, neka prolazna vrednost, već nešto što će ostaviti trajni beleg u razvoju naučnog i istraživačkog potencijala i što će koristiti sasvim sigurno i našim građanima i našoj privredi.